Šabac 1 je nastupao na svom bazenu i kroz dva trijumfa i jedan poraz izborio plasman na finale sa prve pozicije. Šapčani su pobedili Beograd sa 8-7, Bečej sa 9-4, dok su poraženi od Zemuna sa 7-1. Ekipu su predvodili Mandić i Jovanović. Sve utakmice obeležilo je fer i sportsko nadmetanje, pa u vaterpolo klubu uz uspeh ističu i da je uvek zadovoljstvo biti domaćin ovakvih sportskih događaja. Apsolutna dominacija Šapčana i u Beogradu. Šabac 2 je demonstrirao silu. Igrači trenera Čelovskog i Brankovića, pobednici Kupa Srbije, na turniru u Beogradu zabeležili su 3 pobede. Neizvesno je bilo samo u meču sa velikanom i domaćinom Partizanom, koji je Šabac rešio u svoju korist sa 14-13 posle peteraca, dok su u prva dva kola razbijeni Spartak Prozivka sa 15-7, odnosno Novi Beograd sa 22-3. Kao i njihove klubske kolege, mesto na finalu su izborili sa prve pozicije. Naravno, Šabac je jedini klub koji ima dva predstavnika na završnom turniru. Na finalni turnir su se plasirali uz dve ekipe Šapca, Zemun, Partizan, Novi Beograd i Bečej. Bodovi iz međusobnih duela se prenose, te će Šabac 2 imati 5 bodova, a Šabac 1 3.